dan dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Polako se približamo vikendu, samim tim gledat ćemo da teme koje budemo obrađivali budu jednako interesantne, da vas lepo uvedu u vikend, tako da ćemo se potruditi da kroz današnju promenadu i onu koja sledi sutra, da vam bude lepo, zabavno i fino. Kada je današnja emisija u pitanju, vi znate da je Dečija nedelja i dalje aktuelna, tako da ćemo se jednim delom emisije pozabaviti time, dakle kao što možete da vidite i sliku na ekranu, nešto veselo, nešto dečije, da vidimo kakvi su to programi prošli, koji su uh, još pred nama, još malo vremena je ostalo, tako da ćemo se pozabaviti uh, zapravo najlepšom temom, a to su deca. Nakon toga bit ćemo povezani također sa jednom uh, sjajnom manifestacijom, o tome smo već i pričali, tako da kroz ovih sati nešto vremena uz naravno uh, prelazak kroz polska dešavanja sa mojim kolegom Mikom. Imaćete i brojne teme da vidite šta smo to radili i koliko su moji sagovornici bili vredni. Idemo na kratku pauzu, a nakon toga se vidimo ponovo. Grad Valjevo je dobio odobrenje od Ministarstva finansija za raspisivanje tendera za projekat rekonstrukcije Valjevske bolnice, izjavio je za VTV gradonačenik Slobodan Gvozdenović. On je istakao da je reč o sredstvima koje su obezbeđene preko kancelarije za javno ulaganje. Radi se o milijardu dinara za kompletnu rekonstrukciju opšte bolnice, 104 miliona za sređivanje doma zdravlja. Imamo ozbiljne namere da sredimo zdravstvene ustanove kako bi zaposleni pacijenti imali adekvatne uslove za i lečenje, rekao je Gvozdenović. Predstavnici Lazareca i opština Bar i Lajkovas like potpisali su zajedničku inicijativu za ponovno uspostavljanje linije Beo Voza, koja je upućena Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja infrastrukture i železnicama Srbije. Inicijativom su ime građana tri opštine traži ponovno uvođenje ove vrste železničkog putničkog saobraćaja. U dopisu se naglašava da je u periodu kada je Beo Voz obraćao ogroman broj stanovnika svih opština koristio taj prevoz kao najjeftiniji i najbrži do Beograda i da je interesovanje i dalje veoma prisutno. Kao jedan od argumenta za zahtjev, inicijatori navode da je rekonstrukcija ovog dela pruge Beograd-Bar u podmakloj fazi, čime će značajno biti skraćeno vreme sa obraćanja Beovoza, što će svakako povećati broj putnika i ekonomski opravdati uvođenje ove linije. Nakon performansa na menjenoj česmi, generalne probe, zvučanja srpskog mjelnosti i bosanskog sevda u oranžerskom stilu Vladimira Puhalca, inicijatori ovog neobičnog ali vrlo muzikalnog koncepta Marko Tomic i Vladimir Puhalac svoj kreativni izaz oživljavaju na podijumu muzička škole u petak 6. oktobra s početkom u 19.00. A u petak 6. oktober od 30 minuta u Svečanoj sali Valjevske gimnazije održat će se književno veče posvećeno stvaralaštvu Petra Pajić. Govorit će novinar Miloš Jevtić, profesorka vera Vaše književnik Dragan Lakićević. A u programu učestvuju recitatori ove prosvetne ustanove. Valjevski pesnik i prozni pisac je preminuo 2. augusta u 82. godini. U petak 6. oktobra na samješ časovi 30 minuta u Galeriji Narodnog muzeja biće promovisana knjiga Srbije 1217 na nastana Kraljevine, čiji su autori Radivo Radić i Siniša Mišić, redovni profesori filozofskog fakulteta u Beogradu. U knjizi je predstavljeno razdoblje od sedam decenja između 1166. i 1236. godine, koje po mnogo čemu čini jednu celinu i koje je bilo prelom. Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Dakle, ja sam na samom početku već i najavila čime, zapravo koja tema će biti glavna kada je promenada u pitanju. Krenut ćemo dakle od prve, a to je Dečje nedelja. E, pored svega toga, e, sami znate da promovišemo mlade ljude, a samim tim i sve one koji su, koji zapravo učestvuju u svim programima koji su vezani za ovu lepu manifestaciju, ako ne i najlepšu u gradu. Danas sa mnom su tri divne dame, njih ćete da upoznate, neke ste ranije vidjeli, neke ne, ali u svakom slučaju tu smo mi da ih predstavimo. Dakle, Dakle, to su uh, Marina Vukosavljević, Danijela Živanović i Grozdana Panić, nastavnice i učiteljice u šestoj osnovnoj školi. Uh, one će pre svega vama predstaviti sve ono što se dešavalo i što će se doša, dešavati do kraja deče nedelje. Dame, dobro i dobro mi došle. Dobar dan. Evo, uh, Marina, krenut ćemo od vas. Dakle, šta je to što je šesta škola uh, radila svih ovih dana od početka i naravno šta je ono što nas očekuje? Pa evo ovako, pored niza, niza tih aktivnosti, aktivnosti pa. u toku nedelje koje smo sproveli u školi i još uvek sprovodimo, mi smo organizatori već treću godinu porodične kvizijade koja se održava u Centru za kulturu u Velikoj sali. Ovom prilikom pozvala bih sve roditelje, decu da u 18 časova večeras budu naši gosti i proprate to kao publika. Reći ću malo šta je u stvari cilj ove porodične kvizijade. To je druženje između škola, znači, saradnja sa školama, saradnja sa porodicom, učešće uzimaju porodice, znači svaka škola ima svoju porodicu koju je prijavila i takmiče se znači mame, tate i dva deteta, vezano uopšte, koji su uzrastali samo da su učenici te škole. E, ima eduka, edukativni značaj, kreativno, zanimljivo, više je igra, postoji šest igara, koje su, mogu da kažem i koje su, pantomima, muzikom kroz svet, koliko se poznajemo, mumija, u obruču, zagonetna ličnost i to bi bilo to uz niz horskih tačaka, klovniće neke koji će sve to uveličati, dosta balona, prelepa scena. Odlično. Um, Marina, zanima me, evo već kad pričamo o kvizijadi, mi smo rani imali ona takmičenja na ljuti se čoveče, pa smo imali pericu sveznalicu, i sad koliko je to njima interesantno i da li oni zaista žele da učestvuju uh, u tom smislu da nisu eto naterani od škole ili kako već naterani, uslovno rečeno, ali prosto ima dece koja to ne vole. Da, Po porodice se ponudi im se, naravno, ne žele svi da učestvuju, ali ima porodica koje baš žele da se igraju, da kažem da se igraju, i to je u stvari jeste jedna velika zanimljiva igra. Najmanje je takmičenje, jeste da mi imamo na kraju proglašenje i nagrade i sve to, ali to je jedna velika igra kroz druženje, smeh, radost, dečja nedelja i nosi sve te lepe igre trenutke, je tako? Daniela, evo iz vašeg ugla, kako se vama dopada uopšte sam princip Dečje nedelje, odnosno kako je to organizovano i koliko je to naravno značajno i za učitelje kao i za džake? Mislim da je jako korisno i značajno naročito za, za učenike gde oni malo iskoče iz onog, da kažem, tradicionalnog ove, nastavnog procesa, pa onda uz, u, u okviru toga oni imaju dosta, dosta drugih aktivnosti kako ove na nivou grada, tako i aktivnosti na nivou naše škole i uglavnom ta dečija nedelja u naše školi je proticala i prethodnih kao i ove godine onako radno i, i ispunjeno vlada jedna onako pozitivna energija deca su zadovoljne uključeni maksimalno u sve aktivnosti oni se tome izuzetno izuzetno raduju i onako daju sve od sebe mislim da kako porodičnog vezijada tako i ostale aktivnosti koje su realizovane u naše školi njima onako oni to dugo pamte i kako takmičarskog karaktera, a i zabavnog ovako, tako i uključivanja roditelja u sve to. Pa su nam u toku ove nedelje na čase velikovne kulture dolazili roditelji, da smo napravili onako jednu sponu između roditelja, učenika i škole, što smatram da je jako, jako bitno i da se probudi svesti kod učenika i, i, i roditelja koliko je bitna njihova saradnja i kroz igru i kroz učenje sa školom, sa učiteljima, a i njihova uopšte i kod kuće i, i u školi. Daniela, odlično si to rekla. Iz prostora razloga ja moram da pitam, jer uvek je taj problem da roditelji nemaju vremena za decu, da ne, da ne žele, nego prosto to je ta jurnjava za novcem i sam sistem kako nameće. E, vi se trudite da zaista spojite i školu i decu i roditelji. E, mi ne uključujemo isključivo samo roditelje. Nama su dolazili u posjetu i baki, i deki, i tetke, tako da a, ako postoji jak motiv i jaka želja, nađe se vreme za to. Dobro. Evo da pređemo goco na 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 tebe. Evo iz tvog ugla, prosto ti kao nastavnik matematike, to je da budemo iskreni, ni omiljeni predmet svima, ali predpostavljam da da se trudiš da im približiš i i to i da prosto nekad si igraju kroz matematiku. Pa da, naravno, mislim i matematika više pokušavam, ja nastojim u stvari sa svojim učenicima to što ti kažeš nekako da bukvalno im približim tu matematiku da ne bude ona toliko strašna kao što jeste, inače ovaj, da na neki način se igramo učeći matematiku, pokušavam da im nađem to tu nešto što će da ih zainteresuje, zašto ću, povezuje me, znači ovako kroz neki život uopšte u stvarnom svijetu zašto bi im to trebalo tako da mogu vam reći kada smo i pričali, znači da ću ja biti i voditelj i sve i dosta dece kojima u ureduje, sada mlađa deca u redu je da su oni zainteresovani za sve to njima je to ok, ali ovaj, mogu vam reći da i stariji učenici znači učenici starijih razreda od 5. do 8. razreda isto su tako podjednako zainteresovani tako da i oni, mi smo bili prostorno ograničeni, tako da ne možemo primiti svu tu decu koja bi želela da dođu ali svakako imalo je odeljenja koji su htjeli, ograničili broj učenika po deljenju u tim starijim razredima, ali čak se i se u nekim odeljenjima javljala bukvalno sva deca bi želela da dođu. Stvarno. Tako Što je jako pozitivno. Jeste, jeste. Mm -hmm. Tako da opet smatram da je uopšte ta igra nekako lepo da se deca igraju i njima je to zanimljivo. Malo je zapostavljeno to posljednjih godina, nekako je onako gurnuto sa strane, ali stvarno znači i njima to znači kada se organizuje nešto ovako, posebno se tada to vidi. Kad već pričamo o tome, o deci, pored šeste škole uključeni uh -huh. su još naravno, da, da, da. je tako? A, pored šeste škole ove godine učešće uzelo ukupno, znači imamo sedam škola učesnica, pored škole domaćine, osnovne škole Milovan Glišić, tu su i dve seoske škole, moram da napomenem, kao i znači ukupno pet gradskih škola. Od seoskih škola tu nam je škola iz Brankovine, Prota Matija Nenadović, osnovna škola, zatim osnovna škola Ilija Birčanin sa Stava, Pored naše škole, od gradske škola, učešće su uzele i prva osnovna škola, Osnovna škola Vladika Nikola Jeli Mirović, osnovna škola Andra Savčić, osnovna škola Nada Purić i osnovna škola, da vidim samo šta mi još uh, koju nisam šta rekla. Samo mi još hvali. Petra Cvetković. Uh, ne, ne, ne. Gdje ja sam maksimalno? Ja mislite se mi i osnovna škola, ja se izvinjavam, molim vas. Prva osnovna škola Milovan Glišić, Vladika Nikola Jeli Mirović, Andre Savčić i osnovna škola Nada Purić. Odlično. Evo iz va vašeg ugla, za šta su učenici najviše zainteresovani? Da li su to sportske igre? Da li su to, kao što, kao što ste već rekli, kvizijada? Šta je to što njima uh, najinteresantnije kroz sve te igre i sve te događaje koje imamo tokom ne deče nedelje? Kogod želi neka odgovori. Možda najviše uh... Onako da kažem, su zagrejani za, za sportske aktivnosti zato što su takmičarskog duha, oni to jako vole, ali ne znači da nešto drugo ide u drugi plan, oni ove, sve, što, što je, ove, sve što se organizuje, a da kažem, nije ostalo na onom tradicionalnom nivou, ako su neke aktivnosti, ove, oni zaista se odazivaju na to i jako, jako vole. Um, dečaci ili devojčice, ko je aktivniji, ko, ko, ko više? Svi. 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 Svi su aktivni, nema veze koja je igra, samo da se igra, mm. samo da se, da se takmiči, tako da što se tiče sporta imamo baš Naravno. onako posebno. Ovaj, što je tople... i pozitivno ako već uzmemo obzir da se kroz yes. medije konstantno da. provlači da deca neće da, da idu Ali, na fizičko i ostalo. Mi praktikujemo baš u školi da... Uh, ujutru malo bude to istezanje, protezanje pre časa, uh, nikada deci uh, čas fizičkog ne uskraćujemo, znači da vežbamo matematiku ili tako, uh, malo smo skučeni zbog sale i to, nadam se da će biti boljih uslova. Uh, Ali a, u svakom slučaju uh, ne manjka časova? Uh, ne, ne, nikada koristimo i salu, što njima kad pomenete fiskulturnu salu kao da ih vodite <laughs> Na srednje. <laughs> ne, ne, ne. A, greljali, Presrećni su. To im je da. najomiljenije. Dobro. Uh, večeras, dakle, u 18, 18 časova. A šta, nam, šta nas još očekuje? Da li imate sutra neke aktivnosti ili tako nešto? Ili kraj uh, sa kvizijadom? Sa kvizijadom, da. Uh, uh -huh. Mi smo baš, uh, Grozdona je rekla, jako nam je žao što nismo mogli uključiti sve škole i, i Te seoske, da, to je možda izvodljivo u neka dva, tri dana, ali za kasnije da se to nešto organizuje, razmišljali smo, ali velika je stvarno organizacija i malo je to teško, a Centar za kulturu ne može da to primi sve, znači imamo izuzetnu saradnju sa Centrom za kulturu, uvek nam izlaze u susret i ipak velika scena u Centru za kulturu znači, znači. nešto, jeste. Ovo, tako da žao nam je što, što nisu sve škole uključene, ali eto prostorno smo malo ograničeni, pa možda nekada, tipa onih aprilijada što su bile eh, 70-ih, -80 80-ih godina, eh, vrlo lepa manifestacija, eto mi smo pokušali da, da malo to približimo, ali nikad se ne zna tu pa. Onda sljedeće godine, je, ako to ništa. To da dodam. Namo je dovoljno da oni žele da učestvuju, a mi ćemo yes. lako narednje godina uh, birati oni koji nisu ove i tako redu. Nadam se. Dame, hvala vam najljepše što ste izvolile vreme da, da nam kažete u, u čemu ste sve bili aktivni. Uh, nadamo se da će sljedeće godine biti tako, a mi ćemo se potruditi da dođemo kod vas i da, da to na licu mesta ubeležimo. Dragi moji, dakle, čuli ste, Dečja nedelja je nešto što svakom gradu treba. Valjevo je zapravo mesto gde su deca uključena u sve moguće aktivnosti, kao što ste mogli da čujete i sada i od mojih prethodnih gostiju. Tako da, u svakom slučaju, bilo bi dobro razmisliti da Dečja nedelja ne bude samo jednom godišnje, nego da se to više puta upražnjava, jer vidite i sami, to je preko potrebno. Idemo na kratku pauzu, a nakon toga vidimo se ponovno. Evo, dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Dakle, nikad mnogo priče kada je Čvarkijada u pitanju. Dakle, festival Duvan Čvaraka pred nama za vikend, tako da očekujte pre svega sjajnu zabavu. Svi dobro znamo koliko je sam festival posećen, a malo ćemo se danas u ovom delu emisije baviti detaljima. Danas sa nama je i član gradskog veća Andra Savčić, a također i predsednik, kako smo rekli, organizacijonog, organizacijonog odbora. odbora Duvan Čvaraka. Evo, Duvan Čvarci su nešto što po čemu je Valjevo pre svega prepoznatljivo. Jes, to je sigurno. Ovih 12 godina je brzo prošlo i ovo je 12. poredu u festival Duvan Čvaraka. Ja mislim da je e, ovo najoriginalniji proizvod, da kažemo, od svih ovih manifestacija što se dešavaju u Republici Srbiji. Možemo zahvaliti naravno kralju Duvan Čvaraka, Slavanu Batočaninu, što je tu ideju sprave u delo i ona je sada u ovih 12 godina stvarno, ja mislim, prevazišla ovaj kao manifestacija samo sebe. Grad je odvojio jednu određenu svotu novca, ne kažem da je to dovoljno, u svakom slučaju troškovi su sveći kako se ovaj manifestacija širi. Nadam se da ćemo sve te troškove pokriti i da ćemo ovu godinu izgurati, da kažem, u što boljem raspoloženju. Da nećemo imati nekih vanedi troškova i da ćemo taj program koji smo, ovaj, koji smo planirali izgurati uh uvek uvek se kad su manifestacije u pitanju po poslednjem periodu brine oko tog vremena doduše ni leti više ne možemo i budemo sigurni ali uh, pa do... jeste vremenske prilike su bile odlučujući faktor da juče mi uh, odlučimo na odboru da će to biti 8. oktobra u, u ovom slučaju pratili smo sve te uh, sajtove meteorološke i onda smo juče doneli odluku da to bude u nedelju nadamo se lepom vremenu jer će program stvarno ove godine biti, da kažemo, ovaj, svetski. Počinju u 11 časova, u 12 časova će, u 11 časova nastupaju Fate and Branko, ovaj popularno red. Dobro poznati. Jeste, dobro poznati u Aljevu. U 12 časova je svetično otvaranje, od 12 časova do, 2, do 14 časova je kulturno-umetnički ovaj, program. Društva, verovatno. Jeste. Mm -hmm. Nastupit će naša Na, naša ovaj, kulturno-medička društva, Abrašević, Izvor i Đerdan. Sad, da se nadovežem, mi smo imali i ponude ostalih društva iz Srbije, međutim, dali smo prednost našim eh, društvima jer ne bi mogli da toliku, o, znači, toliki interval vremenski uklopimo sva društva koja su htjela da nastupe na, na, na ovoj manifestaciji. O, dva, od 14 časova koncert Dženana Lončarevića. Evo, zvanično. Zvanično jeste. Uh, posle koncerta Dženana Lončarevića ide dodela nagrada. Uh, nagrade ove godine će biti mnogo, mnogo veće, da kažem, nego što su bile u prethodnim godinama. Uh, prva, nagrada za, za prva nagrada će biti 35.000, druga 25.000, treća 15.000. Imaćemo zahvalnice za sve revijalne učesnike, za najoriginalniju posadu za najveseliju, Ekipa, jeste. Mm -hmm. e, pored toga podelit ćemo i nagrade za revijalni meč koji će se održati na platovu doma omladine. E, imamo goste iz Slovačke, Rvački klub, oni će sa našim Rvačkim klubom iz Valjeva e, održati jedan revijalni meč Uh, posle To je jako i... interesantno posjetio. Pa sam verovatno, tako da... ja iskreno ne pratim rvanje, ali sigurno će se nekom to svidjeti. Ovako neobično je baš za Imali ovu vrstu. Imali smo obaranje ruke jedne godine. Jest, ili pre... ovo... možda i pre... prošle, da. Ja, ja mislim da je prošle ili prebrošle. Uh -huh. Za ovu vrstu manifestacije, mislim kako je ona tradicionalno okrenuta ovaj, Valjevu i Valjevcima, mislim da će to biti zanimljivo da će utisci što se tiče znači celokupni ljudi koji dođu i posete ovaj tu manifestaciju biti da kažemo dobri, da će poneti odavde da kažemo dobro raspoloženje i osmeh toga dana. Treba reći da kada je, kada je festival Duvan Čvaraka u pitanju ne zadržava se na lokalu. Dakle, mnogo ljudi dolazi i sa strane. Mi smo imali goste ne samo kada je Srbija u pitanju, već i van granice. Pa jeste, dosta ljudi dolazi sa strane, da kažemo, evo sad mi imamo goste kao lokalna samuprava iz Slovenije, goste iz Slovačke. E, ja se nadam da ćemo nek, u nekim narednim, što kaže, manifestacijama festivala Dvojan imati i neke, što kaže, goste iz Europske unije, što bi bilo dobro, jer ovo je originalan proizvod Valjevskog kraja. Tako i, i to nema prilike da se vidi. I svoje... nema sigurno, pošto je ovo tradicija baš srpskog naroda, baš i tradicija, da kažemo, vezana za, za Valjevo. Ja se nadam da će to prerasti u mnogo veću, da kažemo, manifestaciju, da će ona zavrediti... Internacionalno. Da, da ne budemo Karakar. skromni. Tako je, tako je. Mi bi to želeli, naravno, i ja, verovatno i kralj, sam kao kralj bi želeo da to preraste, da neki, da kažemo, okvir uh, Valjeva, pa da preraste u republičku manifestaciju, što bi i da uđe U, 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 ovaj, u budžet ministarstva kao republička manifestacija, to bi do i jeste krajnji cilj nas što, što učestvujemo u ovoj organizaciji. A, ranijaši kad su u pitanju, koliko će ih biti? Koliko se ekipa prijavilo? A, ove godine prijavilo se 65 ekipa koji, što se tiče o ranija ili ranija, negde preko 100 učesnika se prijavilo za prodajnu izložbu. Ove godine su novine, ono teške odluke odbora su bile, e, uvedena je kotizacija za sve učesnike. E, mi smo podelili učesnike što se tiče a, kuvanja o, masti i, ovaj, i, i pravljena čvaraka, podelili smo dve kategorije, revijalni i učesnici koji će se boriti znači, za titulu najbolji čvarak. E, Negde su bile simbolične ove godine te kotizacije od 1000 dinara za revijalne, 2000 dinara za, za o, takmičare kažem, to je bila jedna od stvari koja je bila teška pred odborom. Druga stvar je bila, ove godine nismo delili masnoću kao prethodnih godina, jer su cena svinjetine ove godine mnogo visoka. I onda mi smo... Znači li da je, je cena čvaraka, odnosno finalnog proizvoda, se povećava sa hiljadu pa, ili ne? Pa znači, sad će slobodne cene biti čvaraka u svakom slučaju. Mislim, ne znam sada koliko, ali mi, pošto smo u veliku kotizaciju, nismo kupovali masnoću, moramo pustiti slobodne cene. Ja se nadam da neće te cene sada biti, ne znam, koliko visoke, a ja sada trenutno su, ja ne znam, čvarci 1200 dinara u ovim našim prodavnicama. Ne verujem da će ta cifra o, prelaziti u nedelju nešto više od 100 dinara, od 1200. E, masnoća je trebala da se podeli u, da kažemo, svim učesnicima, međutim, trećinu budžeta bi dali na kupovinu masnoće. Tako da smo mi na taj račun masnoće doveli bolji program na bini za taj novac, tako da, da ja mislim da će se to svidjeti posjetivcima, verovatno i toj mlađoj publici koja koja sluša. Ovaj... Pa, da masnoć, pa, pa verovatno će ver, <laughs> ja se preobradovati dženan u njegovu masnoći, ovi mlađi sigurno. Pa verovatno, ja predpostavljam sigurno da je to neki, popul... mislim on je čovjek popularan pevač, verovatno za tu neku kategoriju ovaj koja ga sluša i to ja ne mogu sad za sebe da svrstav da sam u toj mlađoj kategoriji, ali, ali svakako da će on doprineti da neki broj ljudi ovaj, dođe samo zbog njega. Andra, hvala najljepše što ste izvojili vreme za nas. U svakom slučaju, ovaj ekipa VTV-a koji do sada tu da to sve isprati. Hvala i vama. Dakle, dragi moji, čuli ste, 8. oktober, poznato mesto, ne moram da vam pričam da dođete, vi ćete svakako doći jer to je jedna od vaših omiljenih manifestacija i manifestacija koja je na kraju krajeva na mapi Srbije obeležava Valjevo punom ocenom. Idemo na kratku pauzu, nakon toga moj kolega Mika, pa se vidimo posle. se praktično za veliki bokserski spektakl u Valjevu. Ekipa Metala Slazarevca u osmom kolu regionalne bokserske lige u subotu o 19 sati u Hali Sportova dočekuju ekipu Sesvete Zagreba, sigurno jednog od najkvalitetnijih rivala u regionalnom takmičenju. Svakako će to biti nova prilika za uživanje valjevskih ljubitelja sporta, pogotovo kako se vodi ovaj skova za sastav priprema za taj meč pitaćemo trenera tima Zari Andrića koji danas naš gost dobar dan dobrodošli Dobar dan pozdrav vama i vaše i našoj publici da kažem sportskoj Kako teku neke pripreme Pripreme su normalno kao i do sad, ja imam neko iskustvo tako bogato to trenersko tako da nadam se da ćemo biti spremni i Da ne nadam se, nego pa smo da dočekamo naše sportske prijatelje u pravom ambijentu i nadam se pobedi. E, ekipa Sesveta, već smo to najavili, je jedna dosta kvalitetna ekipa s nekoj odličnih pojedinaca. Pojedini od njih su još ojači medalja na posljednjem Evropskom prvenstvu. Pa Luka Plantić je brozani, a... Stipan Prtenjača koji je boksao prošle godine za Lazarevac, je više prvak prva Hrvatske, tako ima i oni još kvalitetnih boraca, što nije isključeno da se neće i pojačati sa nekim pojačanjem iz inostranstva, pošto Bono Bošnjak, predsjednik njihov, ima dobre veze, mogu da dovedu nekoga iz Nemačke. Što se tiče našeg tima, u kakvom sastavu ćemo nastupiti, obzirom da je to možda i neočekivano, predstavljeno taj poraz ubijeljeni u Bijeljini u ovom prvom kolu nastavka? Pa, imali smo peh, jedan, jedan mešt smo predali bez borbe u Bijeljini, ali idemo dalje. Ovo je sport i ne mogu da pobede dvojica, samo možda pobede jedan. Mi ćemo boksovati u standardnom sastavu, u Bantamu će boksovati Janjić, Lakoj, Bukelica, u polu Veltar Stanović, u Veltar Živanović, srednja Marković, poluteška Uh, Aleitović, teška uh, oj, uh, i uh, super teška Milutin Stanković. Preporučujem da se očekuje velika podrška publike, obzirom da je to dva dugo niste bili u Valjevu, još od onog susreta sa Loznicom, gdje je tamo sredinom aprila meseca bila je ta pauza u ligi i onaj je jedan meč je odložen protiv uh, Subotice. A ja se nadam da će biti više publike nego protiv Loznice jer sve sve su atraktivnija ekipa, a nadam se da ćemo im osim pobede koju očekujemo prijateljskih dočekati uzvratiti na gostoprinstvo koje su ona, oni nama priredili u Zagrebu. Dočekali su nas kao najrođeniji rod nijednog zvižduka, UA i ostalo, baš sam nisam očekivao toliku pažnju, nisam očekio nikakav incident, ali stvarno su toliko pažnje pružili da je to za svaku pohvalu i nadam se da će, im to, da će to naša publika znati da uzvrati. Što se tiče vaših tima dve pobjede za sada, može li se napraviti neki skok u vrh tabela? Mi očekujemo tu plasman od između trećeg i četvrtog, treće i četvrto mesto. Možda se desi da budemo i drugi, ali vidjet ćemo. Sve su karte u Uj. igri. E, kako ocenite neki dosadašnji tog regionalne lige? Bilo je tu neki problema? Ne do... Pa ja sam prekinuo meč zbog nekoreknosti. Počelo je mešetarenje. U do, dogovor je bio i e, nijedna ekipa nije ušla sa imperativom da bude prva, da bude najbolja. Normalno, sportski se nadati, ali ne po svaku cenu. Tako da su neki precenili svoje i finansijske i e, takmičarske mogućnosti. Tako da je došlo do nečega. Ja e, sam pogrešio, izvinjavam se opet publici Banja Lučkoj i uopšte sportskoj, ali stvarno trpimo nepravde još iz ranijeg perioda kada smo bili neka velesila bokserska i kada je metalac nešto značio u jugoslovenskim okvirima. E, ima najava da će Liga da se proširi u sledeće godine, da će ući Slovenci i Crnogorci? postoje veliki izgledi da uđu jedan tim iz Slovenije, jedan iz Crne Gore u ligu i bilo je nagovešta da će ući Jagodina, odnosno Palmini Tigrovi ili već kako se zovu Svetozarevo. Nekada kablovi se to Da, kablovi, kablovi. Pa ćemo vidjeti, to bi dobro bilo ekipa od deset uh, klubova, odnosno liga od deset klubova bi bila prava. Uh, to bi dobro došlo i našim bokserima koji, pošto boksuju i za premije, moraju da budu spremni, trenirali bi tako, reprezentacija bi imala od toga koristi. Ne mora da dođu 100% spremni, ali 70-80% spremni kad dođu na pripreme, onda još ti 20-30% se doda, pa bi možda mogli neki ozbiljniji uspeh da napravimo i na međunarodnom sceni nevezano za takmičarsku ekipu, ima tu još dečaka, devojčica koji treniraju svakodnevno pod vašim nadzorom i nadzorom ostalih trenera u klubu. Vidimo da ima i talenata, pogotovo se tu isto Mladi Ivanović koji je učestvo čak i na ovoj Evropskoj smotri tih mladih boksera. Pa ja nisam bio tu zadnjih sedam godina. Počeo sam 1. marta ove ovaj godine, bio sam tri po godine u Lazarevcu. Potencijala ima, sada ćemo početi upis u školu boksa, odnosno držat ćemo promotivne časove i edukativne u srednjim školama, pa možda ćemo spustiti taj prag uzrasni i na osnovne škole, 7. i 8. razred, tako da nadamo se da će biti talenata i da će biti oni koji će popuniti ekipu Metalca u neko dogledno vreme. Hvala na gostovanju i puno sreće u subotu. Hvala i vama. Još jednom bih pozvao našu publiku da dođe u što većem broju i da sportski navija i dočeka naše sportske prijatelje onako kako dolgi koji nema Valjevcima. Hvala. Poštovni gledalci, derbi susret regionalne bokserske lige, subota 19 časova, Metalac Lazara, sve sve te ne treba neka bolja najava niti poziv za sve ljubitelje boksa, znamo da Valjovi ima dosta oni kojima je plemenita veština prirasla srcu. Nadamo se da će Vajska hala biti puna cena kartije 200 dinara. Hvala na pažnju, ostaniti dalje uz promenadu. Dragi moji, stigli smo i do samog kraja današnje promenade, a samim tim i početka naše dve rubrike, dakle da vam malo zasladimo dan pre svega edukacijom. Dakle, krenut ćemo od starih zaboravljenih reči. Mi smo izabrali uh, tri, kao što ste već navikli, i nakon toga ono što smo uveli, a to ćemo malo i, i da uredimo i kada je ekran u pitanju, Dakle, i neke modernije, odnosno one koje su nekako zaživele u srpskom jeziku, koje koristimo svakodnevno, neke su krenule od mladih, one skraćenice, već smo o tome pričali, a neke su prosto deo našeg govora i možda čak nekad ne budemo mogli ni da nađemo našu reč za te reči, ako me razumete. Sada da krenemo od prve. Prva reč, pa može se reći da je najmlađi najviše koriste kada su a, njihove potrebe u pitanju i onda hoće nešto na primjer da kupe pa premuntaju roditelje premuntati ili zeznuti možda obmanuti je malo teža te, Te, možemo slobodno reći da je malo teže objašnjenje, ali kad već pričamo o deci, ali naravno premutati mo, mogu da budu vezane, vezane reči za starije ljude, dakle to znači možda manuti, nasamariti i tome slično, tako da u svakom slučaju ovu reč koristimo ne tako često, ali je koristimo nažalost. Nakon toga za naše domaćice, kada sam već rekla da neke reči prosto toliko su ušle u naš jezik da ne znamo alternativu, ali zapravo je ima. Dakle, recept, to smo prisvojili, a zapravo to je prepis. Kada, je, kada su kulinarske veštine u pitanju, domaćice to znaju, tako da one razmenjuju recepte, deca razmenjuju sličice, one razmenjuju recepte ili prepise. Nakon toga, promincle, reč, ne znam da li vam je poznata, meni nije, ali to je otprilike... Uh, jedno, to je prilike sinonim za današnje septolete, to su bombone posebnog ukusa i mirisa, a koristile su se uh, kada je prehlada grla u pitanju ili jak kašalj, tako da sad znate. E sada, idemo na one tri kada je modern jezik u pitanju. Dakle, evo ovo, ovo mlađi često koriste kada, hoću, naprim, kada, kada hoće nekoga da uvrede e, i kada hoće da objasne da je neko malo čudan, malo na svoju ruku. Oni obično kažu pogledaj ga kakav je frik. Dakle, frik ili čudak. Nakon toga, reč koju smo usvojili, dakle, subota i nedelja. Mi to zovemo vikend vikend koristimo također, a to nije naša reč, ja ne znam kako bismo to rekli, subota i nedelja, dan, dani za odmor. I nakon toga također koristimo posa, ovu stranu zapravo ovaj anglicizam, reč za posao, kao pokrenuo sam neki ozbiljan posao, pokrenuo sam biznis, tako da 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 bi zvučali malo ozbiljnije koristimo taj biznis, iako bi najopuštenije mogli reći pokrenuo sam sjajan posao. A sada da vidimo da li su se pokrenuli naši tviteraši da nam ulepšaju današnje popodne. Molim režiju da pusti prvi tvit za danas. Dakle nakon zaboravljenih reći idemo na tvitove. Prošle nedelje smo imali zaista sjajne priče, nadam se i ove. Kraljevička kaže ovako, ja sam jednom pitala ženu, jao jo, još koliko do porođaja, na šta odgovori da beba ima tri meseca i od tad samo vičem se ima super izgleda. Što vam je ista ona varijanta kad ne znate da li je neko neko mama, baba ili sestra ili već u muškom rodu. Idemo na sljedeću reč. Bob Lebovski kaže ovako, huligani oteli sport, popovi moral, političari moć, secike se pare, falsifikatori nauku, nacionalisti državu, a umetnost podobni. Dakle, ovo je malo drugačiji tweet od onoga na što ste navikli, ali mi smo već rekli da treba nešto i malo ozbiljnije da puštamo. Nakon toga idemo na sljedeći tweet. Snuggle uh, junki ili posrnula lady. Ako niste u stanju da zavodite ženu svakog dana, onda bolje da živite sa majkom do kraja života. Sa majkom i mačkom i to je to. Apsolutno se slažem. Idemo dalje. Barbika kaže ovako. Da imam muža, posmatrala bi ga na svadbama. Da li peva, ja kažem, oženjen, ali ništa ozbiljno. I onda ga gađala peglom kad dođem u kući ako peva. Ovo je apsolutno pravi tretman koji treba za muža u ovakvom, u ovakvom izdanju. Bravo, Barbie. Idemo na sljedeći tweet i posljednji za danas. Ja nijesam čovjek, ja sam drža, držač za telefon. Tako je, dragi moji. Dakle, ovo verovatno vam je svima poznato. Danas niko ne može bez telefona, a niko ne može ni, ni bez promenade, ja se nadam. Postali smo jako popularni i mnogo mi je lično drago zbog toga. Hvala vam na velikoj podršci i mi ćemo se, zahvaljujući vama i svemu što nam lepo govorite i u komentarima i putem maila, potruditi da budemo sve bolji. Uživajte u ostatku dana i vidimo se već sutra.